Želimo vam dobroveče. Iz sadržaja dnevnika izdvajamo. Suficit u budžetu Tuzlanskog kantona od 24 672 000 maraka ostvaren u prvih 9 mjeseci ove godine. Učesnici Marša mira Potočari Vukovar danas prošli kroz Srebrenik. Zbog slabog kapaciteta na izvorištima redukcije vode imaju u Kalesiji i Živinicama. Radnici Lirnice Čelika Tuzla svoja će prava tražiti na sudu. Za stipendiranje učenika Roma grad Tuzla osigurao 7000 maraka. Na Banovičkoj zlači degustirana tradicionalna jela Hercegovine i Tuzlanskog kantona. Od 17. do 27. novembra u Tuzli će igrati 9 predstava iz Srbije, Hrvatske, Makedonije, Mađarske i Bosne i Hercegovine. Sutra pretežno sunčano vrijeme. Vlada Tuzlanskog kantona danas je usvojila periodične izvještaje budžeta kantona za period 1. januar 30. septembar 2018. godine, te izvještaje o korištenju sredstava tekuće rezerve budžeta kantona za isti period. Prihvaćen je i izvještaj o izvršenju financijskog plana Kantonalnog zavoda zdravstvenog osiguranja za period januar-septembar 2018. te usvojen izvještaj o provedenoj eksternoj maturi za opće gimnazije. Prihvaćena je i informacija o nastavku realizacije IPA Interreg projekta energetske obnove škola. Posmatrajući ukupno ostvarene prihode i primitke budžeta Tuzlanskog kantona za prvih 9 mjeseci ove godine od 263.313.643 konvertibilne marke u odnosu na izvršene rasode i izdatke, evidentno je da je kantonalni budžet u ovom periodu ostvario ukupan finansijski rezultat suficit od 24.672.816 maraka. Navedeni suficit tekućeg perioda prvog kvartala rezultat je s jedne strane povećanje poreskih prihoda. Prihod od indirektnih poreza u periodu 1.1. do 39.2018. godine ostvaren su u iznosu od 166.091.818 km i u odnosu na ostvarene prihode u istom periodu prethodne godine veći su sa 9.153.875 km ili za 5,83. Porez na dobit preduzeća ostvaren je u periodu 1.1.39.2018. godine iznos od 42.218.252 km. Povećanje ove vrste prihoda rezultat je novog zakona o porezu na dobit, odnosno izmjena pojedinih odredbi zakona koje se odnose na porezne poticaje, naveo je ministar Nuhanović. Vlada kantona prihvatila izvještaj o izvršenju finansijskog plana Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona za period januar-septembar ove godine. Ukupni prihodi koje je Zavod ostvario u periodu januar-septembar 2018. godine jesu 172.771.123 konvertibilne marke i u odnosu na isti period predstavlja povećanje od 2,99%. U okviru ukupnih prihoda najveće učešće imaju porezni prihodi i oni čine 93,45%, dok neporezni prihodi učestvuju sa 6,65% u ukupnim prihodima Zavoda zdravstvenog osiguranja. U odnosu na rashode u posmatranom periodu ostvaren je suficit od 5.457.017 konvertibilnih maraka, a najveće učešće u strukturi rashoda imaju obavezna zdravstvena zaštita, lijekovi, tekući transferi, ortopedska i druga pomagala. A prema usvojenom izvještaju o provedenoj eksternoj maturi za opće gimnazije za školsku 2017-18. godinu, evidentan je pad prosječne ocjene sa mature, dok je prosječna ocjena sa testa općeg znanja neznatno veća u odnosu na prošlu godinu. Do zadnje 4 godine većina učenika je birala što je lakše moguće izborne predmete, na taj način su pokušavali, ajmo reći, lakše proći maturu, a od zadnje 4 godine više oko 60% učenika sve bira prilom matematičke predmete, što pokazuje tendenciju da je velika većina pokušava fakultete koji su kao elektronički, mašinski ili medicinski fakulteti. Na taj način, evo, dobili smo taj, da smo se donekle uskladili sa potrebama tržišta rada. U Tuzlanskom kantonu nastavlja se sa realizacijom IPA Interreg projekta energetske obnove škola, i to u okviru drugog poziva programa saradnje Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Crna Gora 2014-2020. U prvoj projektnoj aplikaciji se ticala energetska obnova 6 škola na području Tuzlanskog kantona i jedne škole u Brodsko-posavskoj županiji, a u okviru ovog drugog poziva će biti energetski obnovljeno čak 18 škola na području Tuzlanskog kantona i svih jedinica lokalne samouprave sa područja Tuzlanskog kantona. Procjena vrijednost ulaganja u infrastrukturu
infrastrukturu u tim školama će projektom biti planirana na 1,3 miliona konvertibilnih maraka, od kojih će 545.000 ići na obnovu kotlovskih sistema u tim školama, a blizu 750.000 na unapređenje infrastrukture u školama na području Tuzlanskog kantona. Vlada Tuzlanskog kantona prihvatila je da sufinansira projekat za energetsku obnovu škola u ukupnom iznosu od 280.000 maraka, te će po odobrenju aplikacije projekta obezbijediti pozajmicu udruženju Centar za razvoj i podršku Tuzla od 300.000 konvertibilnih maraka. Između ostalog, dato je ukupno 7 saglasnosti na odluke Ministarstva privrede o odobravanju ukupno 94.000 maraka za podršku jedinicama lokalne samouprave u pripremi projekata javno-privatnog partnerstva. U okviru kadrovskih pitanja vlada imenovala Ibrahima Sarajlića za direktora kantonalne uprave civilne zaštite Tuzlanskog kantona, te dala saglasnost za imenovanje Esafa Levića za direktora Muzeja istočne Bosne Tuzla. Učesnici Marša mira Potočari Vukovar 2018, koji su u nedjelju krenuli iz memorijalnog centra Potočari nakon sapne Kalesije i Tuzle, danas su stigli u Srebrenik, gdje su položili cvijeće i susreli se sa predstavnicima općine Srebrenik i premijerom Tuzlanskog kantona Jakubom Suljkanovićem. Pod motom da se zločin više nikada, nigdje i nikome ne ponovi, iz Potočara oko 30 učesnika Marša mira krenulo je u pohod do Vukovara. Za 7 dana pješačenja preći će oko 340 km. U Vukovar bi trebali stići 18. novembra. Sutra ujutro će nastaviti put ka Hrvatskoj. Danas u 15 sati kolona od 30 učesnika ovogodišnjeg Marša mira Srebrenica Odžak Vukovar, koji se po drugi puta organizuje u znaku davanja počasti žrtvama grada heroja Vukovara u Republici Hrvatskoj i žrtvama genocida u Srebrenici, na svom putu dugom 340 km stigla je i u Srebrenik. Nakon postrojavanja ispred centralnog spomen obilježja borcima palim u odbrano oslobodilačkom ratu 1992-95. Godina u Bosni i Hercegovini, delegacija učesnika Marša mira, boračkih udruženja, općine Srebrenik i vlade Tuzlanskog kantona svečano su položili i cvijeće, nakon čega je održana i svečana akademija u povodu ove manifestacije. Organizacija demobilisanih boraca općine Srebrenica je 2018. godine zadužena odlukom organizacionog odbora za obilježavanje 23. godišnjice genocida u Srebrenici da Marš mira Srebrenica Odžak Vukovar uđe u zvanični program obilježavanja godišnjica genocida i dali nam u amanet da ovo implementiramo. Svima vama hvala koji nam pomažete u tome. Ovo nije baš tako nedostavan posao, ali imajući u vidu podršku predstavnika vlasti, boračkih udruženja, građana, općina kroz koje prolazimo, kako u Bosni i Hercegovini, tako u Republici Hrvatskoj, možemo reći da će ovaj marš biti uspješan. Vukovar 91. godine je bio samo poruka nama Bosancima, poruka Bosni i Hercegovini, šta nam se može desiti i šta se može desiti njenim patriotima. Vi ste svi svjedoci, većina vas, da je to ubrzo došlo, nije prošlo možda ni 6 mjeseci kako smo mi doživjeli također iste takve zločine koji su nam počinili, isti oni koji su i u Vukovaru bili ideolozi i egzekutori. Podršku organizaciji ovogodišnjeg Marša mira Srebrenica Odžak Vukovar dali su i općina Srebrenik te vlada Tuzlanskog kantona. Općina Srebrenik je prošle godine i ovi, nadam se, bila i bit će dobar domaćin i nadamo se da će ovaj Marš mira prerasti u tradicionalni. Učesnici Marša mira su ove godine krenuli na put 11.11.2018. godine u nedjelju i evo danas su u našem Srebreniku. A svakako da je glavni cilj Marša mira poruku koju zajednički šalju dva grada heroja, to su dva grada heroja Srebrenica i Vukovar, da se zlo više nikada i nikome ne ponovi. Danas ne treba trošiti riječi i govoriti koliko su Srebrenica i Vukovar stradali u proteklom ratu. To su dva grada na području nam bivše države, a i na području Republike Hrvatske sada kao samostalne države i Bosne i Hercegovine kao samostalne države, koji mogu biti sinonimi za stradanje i uništenja. Sinonimi za genocid kad je u pitanju Srebrenica, sinonim za zločin kad je u pitanju Vukovar, i bilo je sasvim logično, kao što smo mogli čuti evo i iz prirodnih govora, i očekivano da se i na jedan ovakav način ta dva grada i povežu. Maršom na koji ste krenuli istovremeno ukazujete na značaj i žrtvu koju su podnijela oba ova grada i na to vam velika hvala. Sličnu aktivnost, evo, kao što sam i rekao, svake godine čine i Vukovarci koji dolaze 11. jula i dolaskom u Srebrenicu, oni obilježavaju, jel,
genocid u Srebrenici i odaje dužnu počast žrtvama genocida u Srebrenici. Učesnici ovogodišnjeg Marša mira Srebrenica Odžak Vukovar večeras će prespavati u Srebreniku, a sutra svoj put nastavljaju ka gradu Vukovaru gdje bi trebali stići 18. novembra. Probleme s vodosnabdivanjem u posljednja dva mjeseca imaju stanovnici na području općine Kalesija. Razlog je nedovoljan kapacitet na izvorištu Krušik, kazali su predstavnici vodovoda i kanalizacije iz Kalesija. Održano je vodosnabdivanje na području Živinica, a najteže je na području Gornjih Dubrava. U općini Lukavac vodosnabdivanje stanovnika za sada je uredno, ističu u Lukavačkom radu. Na području općine Živinice već 15 dana otežano je vodosnabdijevanje, posebno u prigradskim mjesnim zajednicama. Nadležni u javnom preduzeću vodovodi kanalizacija odlučili su uvesti redukcije vode. Napravili smo redukcije u noćnom režimu, totalna redukcija prvog stepena, totalno zatvaranje, i redukcija drugog stepena u toku dana. U jutarnjim časovima, to jest negdje od 10 sati ujutru, pa tamo jeli, do 14.30, odnosno do 15, je redukcija smanjenog pritiska negdje na jednom baru, zadržava se, čisto radi popunjenosti mreži. Najteže, kaže Salihović, u naseljima Dubrave i Gornje Dubrave, gdje se vodom snabdijeva oko 1700 mještana. Zbog visinskih kota ili visine na koji se nalaze mještani je veoma teško obezbijeti uz ove male količine vode i veoma je teško preusmjeriti vodu prema tim korisnicima. Pored ovih 7800 korisnika domaćinstava imamo i privredi negdje oko 800 korisnika. Za sad oni su u tim nizinskim uglavnom zonama, u užijem dijelu, urbanom dijelu grada, tako da oni su u dobroj mjeri snabdijeveni na neki način. Već mjesecima na području općine Kalesija smanjena je isporuka vode, i to u naseljima Tikači, Toješići, Miljanovci, Gornje Petrovice i Vukovije. Trenutno se izvode radovi na izvorištu Krušik. Kada je u pitanju konkretno naše izvorište Krušik, odakle se mi snabdijevamo vodom, i ono također nije izuzeto od tih velikih oscilacija, odnosno od te suše. Trenutno izdašnost na našim izvorištima je pala negdje za oko 50%. Znači, imali smo projektovani kapacitet ovog izvorišta je oko 30 litara u sekundi. Međutim, sada imamo negdje oko 15 litara u sekundi. I to je, hajde, možemo reći, jedan od glavnih uzroka zbog čega imamo prekide u vodosnabdijevanju. Kako kažu nadležni u javnom preduzeću Rad Lukavac, isporuka vode odvija se bez problema. Nakon nekoliko sastanaka održanih sa GIP-om došlo je do poboljšanja vodosnabdijevanja. Kapacitet vode je povećan na 55 litara, tako da je sad vodosnabdijevanje uredno u gradu i prigradskim naseljima. I dalje su u toku pregovor i nadamo se da će u narednom periodu doći do trajnog rješenja vezano za stanje vodosnabdijevanja na području općine Lukavac. U javnom preduzeću vodovodi kanalizacija Kalesija i javnom preduzeću vodovodi kanalizacija Živinice istakli su da za vrijeme redukcije ulažu maksimalne napore da raspoložive količine vode rasporede svojim korisnicima. U nastavku dnevnika. Radnici Livnice Čelika Tuzla svoja će prava tražiti na sudu. Za stipendiranje učenika Roma grad Tuzla osigurao 7000 maraka. Na Banovičkoj Zlači degustirana tradicionalna jela Hercegovine i Tuzlanskog kantona. Od 17. do 27. novembra u Tuzli će igrati 9 predstava iz Srbije, Hrvatske, Makedonije, Mađarske i Bosne i Hercegovine. Sutra pretežno sunčano vrijeme. Predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović posjetio je sinoć Tuzlu. Radnom sastanku je prisustvovala i Borjana Krišto, zamjenica predsjednika ove stranke. Sa predstavnicima Županijskog odbora HDZ-a Bosne i Hercegovine Soli razgovarali su o trenutnoj političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini te izbornim rezultatima HDZ-a Bosne i Hercegovine na području Tuzlanskog kantona. HDZ Bosne i Hercegovine očekuje da bude dio vlasti u Tuzlanskom kantonu. Uz snažno zalaganje za razvoj privrede, ispunjavanje uslova na putu ka članstvu u Evropskoj uniji, jedini je način da pokrenemo pozitivne procese u našoj zemlji, kazao je predsjednik Županijskog odbora HDZ-a Bosne i Hercegovine Soli Daniel Nikolić, navodi se između ostalog u saopćenju za javnost ove stranke.
A o radno-pravnom statusu nekadašnjih radnika Livnice Čelika Tuzla govoreno je danas na preskonferenciji Sindikata Solidarnosti. 96 radnika svoja će prava, kako su poručili, tražiti na sudu. Privatizacijom Livnice Čelika Tuzla tadašnji poslodavac ugovorom se obavezao da 3 godine zadrži sve radnike i uposli više od 80 novih. Pred sam istek ugovornog perioda radnici su prebačeni u novoformiranu firmu Bosnia Valves, što je, kako su i na današnjoj konferenciji istakli bivši radnici ove fabrike, predstavljalo kršenje privatizacijskog ugovora. Dakle, oni nisu smjeli 3 godine biti prebačeni u jednu firmu, pa makar ona bila osnovana u sklopu Livnice Čelika, što je urađeno. Dakle, automatski prekršen je privatizacijski ugovor. Nakon poništenja privatizacije, ističu u Sindikatu Solidarnosti, tadašnja vlada Tuzlanskog kantona kao većinski vlasnik, a prije otvaranja stečajnog postupka, trebala je stvari vratiti u prvobitno stanje. Time bi 96 radnika firme Bosnia Valves lakše ostvarilo svoja prava. Danas svoja potraživanja po osnovu plata i doprinosa pokušavaju ostvariti privatnom tužbom. Najjači argument ne ide nama u prilog, a to je da su Livnica Čelika i Bosnia Valves dva potpuno pravna subjekta koji nemaju veze jedan s drugim. Dakle, mi smo u Bosnia Valves, nemamo mi šta tražiti u Livnici. Meni ne ide u glavu da mi radnici Bosnia Valves ne možemo tužiti osnivača Bosnia Valves, a to je Livnica. To mi niko ne može. Znači, osnivač nema nikakvu obavezu. Upravo zbog toga radnici se pitaju kako će u novom postupku biti tretirani. Prvo ročište po njihovoj tužbi bit će održano sutra. U osnovnoj školi Medan u Tuzli nastava se ponovo odvija bez značajnijih poteškoća. Većina učenika vratila se u klupe. Nekoliko učenika i dalje izostaje iz nastave, ali taj broj, kako su nam kazali, u školi uobičajen. Neki roditelji svoju djecu nisu danas poslali na nastavu zbog, kako kažu, straha od širenja virusa. Iz menadžmenta ove škole napominju kako su sve mjere po pitanju dezinfekcije obavljene. Podsjetimo, u petak je 8 učenika ove škole izostalo s nastave i zatražilo pomoć ljekara zbog stomačnih tegoba. Udruženje Roma Eurorom raspisalo je javni poziv za finansiranje učenika Roma u 2018. godini. Na javni poziv se mogu prijaviti učenici koji redovno pohađaju srednju školu i imaju prebivalište na području grada Tuzle. Novac za stipendije u ukupnom iznosu od 7.000 maraka osigurana su iz gradskog budžeta. Udruženje Roma Eurorom nastavlja s projektom stipendiranja srednjoškolaca romske nacionalnosti. Projekat podrška romskim učenicima s područja grada Tuzla koji redovno pohađaju srednje škole odnosi se na finansijsku podršku romskih učenika od 1. do 4. razreda. Novac će biti dodijeljen na osnovu socijalnog statusa učenika, a namijenjen je za troškove školskog pribora, udžbenika, ishranu i prijevoz u ovoj godini. U zavisnosti od koliko ćemo imati financije, koliko ćemo imati kandidata, svi 7.000 maraka ćemo rasporediti na sve kandidate, jer prednost će imati oni učenici koji ne primaju stipendije od drugih donatora ili institucija, ali i oni mogu aplicirati na pomenuti javni poziv koji je otvoren do 20. novembra. Lista korisnika iznos stipendija koji će biti dodijeljeni romskim učenicima trebala bi biti objavljena do kraja novembra, naglašeno je ovom prilikom. Kandidati prijave mogu dostaviti lično u udruženje Roma Eurorom u Tuzli. Prema podacima kojima raspolažu u udruženju, na području grada Tuzla oko 60 Roma i Romkinja pohađa srednju školu. Želim da napomenem da je ovo izuzetno važan projekat za učenike romske nacionalne manjine, jer iskustvo nam govori iz prethodnih godina da smo mi sa 50% osipanja romske djece iz srednjih škola smanjili na 5,6%. Samo što su imali malu podršku od udruženja Roma Eurorom, tako da smo prošle školske godine imali 103 učenika koji pohađaju srednju školu sa područja Tuzlanskog kantona i od tih 103 učenika samo 6 učenika smo izgubili u toku jedne školske godine. Ukupni budžet projekta podrške romskim učenicima iznosi 10.000 konvertibilnih maraka koje finansira grad Tuzla, a realizuje udruženje Roma Eurorom. Preostalih 2.000 konvertibilnih maraka će biti utrošeno za dodatnu edukaciju romskih učenika i 1.000 maraka za materijalne troškove. Organizacija ČISP u Tuzlanskom kantonu provodi projekat čiji je fokus biodiverzitet za lokalni razvoj.
Na ovaj način pružaju inovativni model upravljanja zaštićenim pejzažom Konjuh u Bosni i Hercegovini. Kreirana mreža nevladinog sektora i vladinih institucija te medija uspješno doprinosi promociji zaštićenog pejzaža Konjuh, ali i cijele Bosne i Hercegovine. Tim povodom danas su na Banovićku izlači degustirana tradicionalna jela Hercegovine i Tuzlanskog kantona, koji su pripremile žene iz Mostara, Banovića, Kladnja, Živinica i Tuzle. Projekat zaštite okoliša i promocije vrijednosti zaštićenog pejzaža Konju Međunarodni komitet za razvoj naroda ČISP sa italijanskim partnerima implementira u posljednjih godinu i pol dana. Kroz različite aktivnosti već su postignuti zapaženi rezultati na promociji turističkih potencijala, u što spada i bogata gastronomska ponuda koju su predstavile žene iz Hercegovine i Tuzlanskog kraja. Krajnji cilj je to druženje, upoznavanje sa rezultatima, ali i prikazivanje da kroz hranu, narodnu tradiciju, kulturnu tradiciju možemo privući ne samo turiste i posjetioce sa područja Bosne i Hercegovine, nego iz inostranstva, jer smo mi, evo, Talijane već uspjeli privući. Sve u cilju promocije i prostora i vrijednosti i samog zaštićenog pejzaža, kao i javne ustanove upravitelja zaštićenog pejzaža Konjuh. Da je gastro ponuda tradicionalnih bosansko-hercegovačkih jela značajan turistički potencijal, još jednom su se mogli uvjeriti svi oni koji su posjetili prostor zaštićenog pejzaža Konjuh. Došli smo na ovu manifestaciju koju smo pozvani da prezentujemo našu gastro ponudu, jer mi u okviru kulturno-umjetničkog društva imamo udruženje žena koje se prezentuju, odnosno predstavljaju našu tradiciju, naše tradicionalna jela. Ovdje smo sa nekim tipičnim hercegovačkim proizvodima, ono što se ne može naći ovdje u ovom dijelu države, kao što su šipak, sok od šipka, smokva, neki kolač od smokve, masnovo ulje koje je također zaista proizvedeno na jedan prirodni način. Pored toga što gajimo tradiciju kroz našu tradicionalnu kuhinju, mi se bavimo i rukotvorinama, izradom starih zanata od pletenja, heklanja, štrikanja, vezenja, šivanja i tako. Projekat ČISPA na području zaštićenog pejzaža Konju trajaće 3 godine, a njegova vrijednost je 1,4 miliona eura. Tuzlanski pozorišni dani najavljeni su danas na preskonferenciji u Narodnom pozorištu Tuzla. Od 17. do 27. novembra tuzlanska publika će imati priliku pogledati 9 predstava pozorišta iz Srbije, Hrvatske, Makedonije, Mađarske i Bosne i Hercegovine. Tuzlanski pozorišni dani počinju 17. novembra, kada se u svijetu ujedno obilježava Noć teatra. Ovogodišnje pozorišne dane svečano će otvoriti predstava Mirišuli Jorgovani u Njujorku, Miodraga Žalice u izvedbi glumačke ekipe Narodnog pozorišta Tuzla. Mislim da je ova revija, uprkos teškoj materijalnoj situaciji u kojoj se općenito kultura u čitavom regionu nalazi, predstavljaju jednu umjetničku pobjedu nad cijelom tom situacijom u kojoj smo nesumnjivo svi. U okviru tuzlanskih pozorišnih dana publici će biti predstavljeno još 8 predstava. Heroj nacije Narodnog pozorišta Sterija iz Vršca. U koprodukciji pozorišta iz Zenice i Skoplja nastupit će predstava Bure Baruta. Šabačko pozorište donosi predstavu Iskušenje, a Osječko ljeto kulture 2018 predstavu Konstelacije. Nastupit će i Gradsko kazalište iz Vinkovaca sa predstavom Boing Boing. Ove godine pozorišni dani donose i predstavu Kralj Ibi, studentsko pozorišta Banja Luka, a na repertuaru je i predstava za djecu Majstori Hrvatskog kazališta Pečuh. Da smo pripremili za našu publiku zaista jedan raznolik repertuar, kako što je rečeno, već ovo je jedna prijateljska revija, znači revija sa pozorištima s kojima imamo dugodišnju saradnju, koju najviše koristimo kroz razmjenu pozorišnih predstava i na taj način našoj publici dodatno omogućavamo da pogleda što raznoliki i bogatiji repertoar. Tuzlanske pozorišne dane zatvorit će predstava Mirna Bosna, Kamernog teatra 55 iz Sarajeva. 31. pozorišni dani trajaće do 27. novembra. Toliko u Drugom dnevniku, u narednim minutama o sportu i vremenskim prilikama. Hvala za pažnju i ugodno večer.
si broj u BH Telekom i plaćaj samo 42,12 km za No Limit L paket ili samo 28,08 km za No Limit M paket BH Telekoma. Pričaj, surfaj i SMS-aj neograničeno. Prenesi broj, jednostavno bolji. BH Telekom, moja priča. Naši penzioneri zaslužuju svako poštovanje. Zato BH Pošta penziju donosi na vaša vrata. Garantirana isplata penzija u roku od 3 dana. Nema potrebe da idete po svoju penziju. Neka ona dođe vama. Bez provizije i uz osmijeh našeg službenika. Mi ne kasnimo, vi ne čekate. BH Pošta. We've heard the rumors. Grindelwald wants to rule the wizarding world. Oh, Merlin. Hello. I cannot move against Grindelwald. It has to be you. Have you got anything in your case that might help? Genius. Čudesne zvijeri. Grindelwaldova zlodjela. Red premijerno od 13. studenog. Tajna savršenog izgleda krije se u ekstraktu uživi sluzi. Celcon, micelarna voda od sada u svim apotekama. Fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine sinoć u Beču obavila prvi trening pred susret UEFA Lige nacija sa Austrijom, koji će se igrati u četvrtak. Svi igrači su trenirali osim Gojka Cimirota zbog problema sa Ahilovom tetivom. Reprezentaciji će se večeras priključiti i golman Kenan Pirić, koji je naknadno pozvan kao zamjena za povrijeđenog Asmira Begovića. Selektor Robert Prosinečki prije treninga za službenu stranicu Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine izjavio da je pred ekipom veoma kratak period da se pripremi za ovu veoma bitnu utakmicu sa Austrijom. Novi selektor bosansko-hercegovičkih košarkaša je morala biti osoba sa vizijom, a uvjeren sam da je ta osoba Vedran Bosnić, rekao je direktor košarkaške reprezentacije Bosne i Hercegovine Siniša Kovačević na današnjoj konferenciji za medije. Poslije dosta vremena i nekih stvari koji su dešavali unutar saveza, to je izbor nekih novih članova upravnog odbora, imali smo obavezu da razgovaramo sa gospodinom Repešom. To je poslije razgovora sa njim nismo uspjeli da se dogovorimo zbog nekih njegovih obaveza preuzetih ranije. Međutim, on je prije svega, da to napomenem, čovjek koji je potpuno na raspolaganju nama u svakom pogledu, savjetodavnom i bilo kom drugom. Imali smo sužen krug kandidata sa kojima smo razgovarali, koji su zadovoljavali nekakve naše kriterijume i kriterijume, da kažem, svih nas koji smo uključeni u košarku, da u smislu da mora biti osoba koja ima svoju viziju za vođenje podmlađene reprezentacije u narednom periodu. Na kraju smo jednoglasno, komisija u sastavu gospodin Tiho Mustapić, predsjednik slučnog savjeta, Mirza Teletović, predsjednik savjeza, potpredsjednik Dalibor Miloš i ja, izabrali gospodina Vedrana Bosnića i smatramo da smo napravili pravi izbor. Savez već radi na pronalasku sponzora koji bi riješili dobar dio problema finansiranja svih selekcija Bosne i Hercegovine, te da će biti potrebno dosta entuzijazma i komunikacije sa krovnim BH institucijama koje pružaju finansijsku podršku košarci u Bosni i Hercegovini, a koja je u proteklim godinama veoma izostala. Žensku seniorsku košarkašku reprezentaciju Bosne i Hercegovine očekuje najvažniji meč kvalifikacija za Evropsko prvenstvo 2019. godine protiv selekcije Crne Gore. U posljednja dva meča kvalifikacija iza branice selektora Gorana Loje za plasman Evropsko prvenstvo u Srbiji i Latviji, prvo u Sarajevu moraju savladati Crnu Goru, a četiri dana poslije u Reykjaviku biti bolje od selekcije Islanda. U ove posljednje dvije utakmice nama su potrebne dvije pobjede da bi uspjeli da ostvarimo plasman na Evropsko prvenstvo. Sistem takmičenja je takav da se igra u osam kvalifikacijnih grupa, od kojih osam prvoplasiranih ekipa ide, znači, direktno na Evropsko prvenstvo, a šest najboljih drugoplasiranih ekipa će se također plasirati na svjetsko prvenstvo uz domaćina Srbiju, Latviju, što će ukupno činiti 16 ekipa. Utakmica Bosna i Hercegovina Crna Gora bit će odigrana u subotu 17. novembra u dvorani Centra Skenderija od 20 sati i 15 minuta, a meč protiv Islanda zakazan je za srijedu 21. novembra u Reykjaviku. Na Evropsko prvenstvo plasirat će se osam pobjednika grupa i šest najboljih drugoplasiranih selekcija.
proizvod visoke kvalitete koji je osvojio njemačko tržište od sada i u Bosni i Hercegovini. Javuz vam nudi novi sistem Baufest 8500 koji ispunjava zahtjeve svih klijenata. Sedmokomorna tehnologija dizajnirana za optimalnu toplinsku i zvučnu izolaciju. Javuz, drugo ime za stolariju. Prerađevine najboljeg tipa dolaze iz fabrike Prima VIP. Isprobajte proizvode od pilećeg mesa, pažljivo biranih sirovina sa tradicionalnom recepturom i najsavremenijom tehnologijom. Mesna industrija Prima VIP Orašje. Bellamy Onyx marketima potražite Nescafe 100 grama 4,65, Nivea kupka 750 ml 3,95, deterđent Duel 6 kg Jorgovan 9,50 konvertibilnih maraka. Bellamy Onyx, mjesto gdje je kupac kralj. Tajna savršenog izgleda krije se u ekstraktu uživi sluzi. Celton, micelarna voda od sada u svim apotekama. Vremenska prognoza uz Eurodamjas Lukavac. Danas je u Bosni i Hercegovini preovladavalo sunčano vrijeme. Sutra će jutro u Bosni biti pretežno oblačno uz postepeno razvedravanje tokom dana. U Hercegovini pretežno vedro. Vjetar u Bosni slab do umjeren sjevernih smjerova, a u Hercegovini slaba do umjerena bura. Jutarnje temperature zraka od 3 do 9, najviše dnevne od 12 do 18 stepeni. Biometeorološka situacija će imati povoljan utjecaj na većinu hroničnih bolesnika. Oprez se savjetuje srčanim bolesnicima i nervno-labilnim osobama kao i asmatičarima. Kod meteoropata su mogući reumatski bolovi i poremećaj sna. Na graničnim prelazima zadržavanja nisu duža od 30 minuta. Zbog radova u Hrvatskoj obustavljen je saobraćaj na graničnom prelazu Bosanski Novi Dvor. Sve učesnike u saobraćaju pozivamo na oprez i obavezno poštivanje saobraćajnih propisa. Podsjećamo da zakonska odredba obaveznog posjedovanja zimske opreme stupa na snagu 15. novembra.